Dobar dan, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Nastavljeni pregovori sa konzorcijumom Filibert o privatizaciji instituta Igalo. Delegacija crkvene opštine Herceg Novi i lokalne samouprave sutra u posjeti Jasenovcu. U gradskoj luci pripreme za nautičku sezonu. Danka Kovinić u polufinalu ITF turnira u portugalskom Oeirašu. Sutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Tenderska komisija za privatizaciju instituta dr. Simo Milošević nastavila je pregovore sa konzorcijumom Filibert o privatizaciji instituta Igalo. Na jučerašnjoj sjednici Savjeta za privatizaciju i kapitalne investicije usaglašeno je da djelatnost instituta mora ostati zdravstveno-rehabilitaciona, zaposleni se moraju sačuvati, a nivo usluge poboljšati. Bez obzira na oblik vlasništva, namjena instituta dr. Simo Milošević u Igalu mora ostati zdravstveno-rehabilitaciona. Nivo usluge se mora podići na 4+ zvjezdice, sačuvati zaposlene, ali i osigurati pružanje zdravstvenih usluga za crnogorske građane pod adekvatnim uslovima. Ocijenjeno je na jučerašnjoj sjednici Savjeta za privatizaciju i kapitalne projekte. Kako je saopšteno, Savjet se upoznao sa informacijom o statusu tenderskog postupka za privatizaciju instituta. U informaciji se navodi da je postupajući po zaključku na sjednici 28. novembra 2022. godine, a u skladu sa presudom Upravnog suda Crne Gore, Savjet formirao tendersku komisiju za privatizaciju instituta dr. Simo Milošević Igalo, koja je nastavila ranije započetu tendersku proceduru. U međuvremenu je tenderska komisija uspostavila intenzivnu komunikaciju sa konzorcijumom Filibert u cilju obnove pregovora oko zaključivanja ugovora o prodaji akcija društva. Delegacija crkvene opštine Herceg Novi i lokalne samouprave sutra je u posjeti logoru Jasenovac povodom godišnjice rasformiranja istog. Na putu ka Jasenovcu delegacija je posjetila hram Hristovog Vaskrsenja u Prebilovcima. Koji je cilj ove naše posjete? Da pokažemo da ne zaboravljamo našu istoriju, naše korijene, da smo spremni da učimo nešto iz naše istorije. Ovim mi ne želimo da razvijemo bilo kakve negativne emocije prema drugima, našim, da kažemo, sugrađanima drugih vjeroispovijesti i narodnosti, nego jednostavno da pokažemo da nikad nećemo zaboraviti naše žrtve. Pa evo, danas se nalazimo na ovom strašnom mjestu gdje su stradali naši preci, mučenici. Čuli smo danas da je tu 4000 ljudi, mučenika iz ovoga kraja, koji su bačeni u jamu za vrijeme Drugog svjetskog rata, bili pohranjeni. Kolika su puta mučenici stradali? 4 puta. Zaista jedno potresno mjesto, ali kao što je i hram posvećen Vaskrsenju Hristovom, njihova vjera je ta bila Vaskrsloga Gospoda i mi zato ovdje dolazimo jer vjerujemo da su njihove duše žive i da su oni svetitelji Božji koji se mole za nas. Delegacija će u subotu obići memorialne centre Jasenovac i Donja Gradina, a prisustvovaće i Duhovnoj akademiji u Kozarskoj Dubici. Iz kruga nekadašnjeg brodogradilišta u Bijeloj počeo je utovar preostale kontaminirane zemlje. Ovo je pretposljednji brod koji je angažovala kompanija Valgo, a koji će isploviti u utorak sa 7000 tona tereta prema Belgiji gdje će se uskladištiti. Početkom maja trebalo bi da isplovi posljednji brod sa preostalom kontaminiranom zemljom i tada će se u potpunosti realizovati projekat odvoza grita i remedijacije tla u bivšem brodogradilištu. Od 2018. godine, kada je počeo projekat francuske kompanije Valgo, u Španiju je izvezeno oko 70.000 tona kontaminiranog grita, kao i velika količina azbesta, opasnog ulja i zemlje. Vlada Crne Gore je kroz kredit Svjetske banke uložila 23 miliona eura u ovaj projekat. U gradskoj luci na škveru u susret nautičkoj sezoni počeli su radovi na sanaciji pristaništa, remonta javne rasvjete na lukobranu i postavljanju mostića za napajanje brodova strujom i vodom. Kako bi gradska luka Škver spremno dočekala turiste, neophodno je sanirati dio pristaništa koje je oštećeno zimus tokom jakog nevremena. Izabrani izvođač, kao i ronioci, već su na terenu da bi se radovi završili u što kraćem roku. Više od 40 kamenih blokova izbijeno je sa pristaništa, znači jedan strašno veliki potisak koji se stvara
na samom pristaništu zbog već nečega što kažem, jer naše pristanište je mulo, mnogo diše. To je završilo u moru, sa dva ronioce, dizalicom, juče smo uspjeli jedan dobar dio posla završimo, danas ćemo ga nastaviti i pripremit ćemo taj teren za vraćanje blokova, odnosno izradu betonske ploče i vraćanje blokova na svoje mjesto. Pored pristaništa, u nevremenu je oštećena i javna rasvjeta, koja će naredne sedmice također biti popravljena. Pogledajte kada krene, to je generalni remont rasvjete na škveru koji je stradao u također tom nevremenu ciklona koji je bio krajem januara, gdje ćemo morati kompletne dovodne kablove, sve instalacije da promijenimo. Radi se o rasvjeti koja je na samom lukobranu, ona nije u našoj nadležnosti, ali ne možemo čekati 1. maj i dolaze gostiju da smo u mraku. Također, od nedelje kreće montaža naših mostića pingvina za napajanje plovila strujom i vodom. Ugrađujemo 5 remontovanih i 2 nova mostića, tako da ćemo sezonu dočekati, ja se nadam, spremno. Također ove sedmice u planu je priprema završna kontrola vezova, jer za 1. maj očekujemo jednu veću grupu plovila i nadam se će luka dočekati spremno svoje prve goste. Ukropina objašnjava koja firma je izabrana za predviđene radove u luci. Govorili smo se već sa privatnom firmom Elips, znači koja će remontovati sve postojeće instalacije, znači dovodne kablove i sve tiče se rasvjetnih tijela koja su na samom lukobranu, govorimo o rasvjeti koja je povezana sa šetalištem. Tako da će oni to završiti, nadam se, 2 do 3 dana, doći sa ekipom i, pošto je nama gori pod nogama, da odrade taj posao kvalitetno. A ovo što se tiče naših mostića, radimo sa čovjekom s kojim imamo ugovor o djelu već godinama, koji se pokazao jako korektno i tu zaista poslije njegovog posla nemamo problema. Optimizam za narednu turističku i nautičku sezonu postoji. Nadaju se da će sve više gostiju brodovima dolaziti i u Herceg Novi. U saradnji opštine Herceg Novi i Sekretarijata za komunalne djelatnosti i komunalno-stambenog preduzeća, koje se bavi i oplemenjivanjem zelenih površina, bit će posađeno 80 sadnica mimoze koje će posaditi na atraktivnim lokacijama u gradu. U Sekretarijatu za komunalne djelatnosti nastavljaju proljećnu akciju ozelenjavanja grada u namjeri da obogate fond cvijeta po kome je Herceg Novi prepoznatljiv. Vraćamo se ponovo cvijetu po kojem je prepoznat Herceg Novi. Skoro smo ispratili jednu donaciju preduzeća Telemah. Ispratili smo jednu donaciju sa osiguranja gdje smo oplemenili dio omladinskog parka, dio šetališta od Galeba do restorana Krušo. Oplemenili smo ovdje u parku Boke. Ovaj park Boke i zaista to izgleda na nekom zavidnom nivou. Slična akcija organizovana je 2019. i 2020. godine, ali uslijed pandemije koronavirusa nije bilo odjeka. Svakako je ovo period kad krećemo u oplemenjavanje svih zelenih površina, gdje ćemo izvršiti zajedno sa Privrednim društvom stambeno-komunalno oplemenjavanje svih skverova i kružnog toka na Medljinama, dijelova uz Jadransku magistralu. 10 lokacija za sadnju koja je počela tokom dana je ranije dogovoreno, a pored ostalih bit će zastupljen prostor oko stambenih zgrada čije skupštine stanara vode posebnu brigu o ljepoti zajedničkog ambijenta. Svim pripadnicima islamske vjeroispovijesti, predstavnicima islamske zajednice Crne Gore, glavnom imamu za Boku, Kotorsku i Budvu, Mehu Martinoviću i hercegnovskom imamu Huseinu Hođiću, čestitku povodom Ramazanskog bajrama uputio je predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić u svoje lično ime i ime lokalne uprave. Ovo je vrijeme kada se jača duh tolerancije, porodične harmonije i zajedništva, razumijevanja i poštovanja među ljudima. Neka ovaj praznik bude pun radosti, zajedništva i sreće, da se vaše molitve usliše i vaša srca ispune mirom i ljubavlju. Želim vam sretne i radosne dane Ramazanskog bajrama, navedeno je u čestitki. Čestitke su uputili i predstavnici političkih partija i hercegnovskih preduzeća. Povodom obilježavanja Dana planete Zemlje, preduzeće Čistoća organizovalo je ekološki čas za učenike osnovnih škola.
Tradicionalno preduzeće Čistoća povodom Dana planete Zemlje održava edukacione radionice u kojima učestvuju najmlađi đaci osnovnih škola. Kroz predavanje i aktivnosti djeca uče o važnosti održavanja životnog prostora i pravilnog odlaganja otpada. Ekološki čas danas je održan u područnom odjeljenju osnovne škole Dašo Pavičić u Sutorini. Sve se svodi na to neko simbolično čišćenje, da bi oni osjetili šta znači kad neko baca, vi morate da čistite, pa da bi negdje u svojim glavama znali da to nije lijepo i da sutra oni to ne rade. Dakle, sve vrijeme dok čistimo sa njima, mi im držimo čas u smislu reciklaže, zaštite životne sredine, pravilnog odlaganja otpada, tako da eto, koleginica Bulut i ja se trudimo zaista da negdje im, kao što sam rekla, usadimo tu odgovornost prema našoj planeti, našem životnom prostoru, jer ako ga mi ne čuvamo, nema ko drugi da nam ga sačuva. Djelatnost preduzeća Čistoće je usko vezana za održavanje životne sredine i u tom smislu čuvanje planete Zemlje. Tako da su njihove aktivnosti svake godine sve sadržajnije. Koleginica Danijela Bulut je došla na ideju da to ne bude samo jedan dan obilježavanja, nego da produžimo, tako da smo već u toku sedmice obišli naše škole u Zelenici i na Toplo i danas smo ovdje u Sutorini, a iza nedelje ćemo ostale škole da što veći broj djece uključimo u ovu aktivnost koja ima jednu osnovnu pouku, a to je da se svi mi pojedinci da se ponašamo u skladu sa nekim pravilima, da štitimo našu životnu sredinu, jer to je jedna jedina koju imamo, znači nemamo alternativu. Ekološki čas, koji je koncipiran iz dva dijela, predavanje i aktivnosti, pokazao se kao dobro osmišljen. Tome u prilog govore reakcije učenika. I danas smo skupljali smeće. Dvije tete su nam dale rukavice i jednu kesu, pa ja za svojim drugarima išao da kupim smeće. I da kažem, zabranjeno je bacati smeće posvuda, pošto možemo zagaditi cijelu planetu Zemlju i nećemo moći živjeti, jest, pit. Iz Čistoće su donijeli jedno drvo koje bi trebalo da zasadimo. Trebamo da se brinemo, da je čuvamo i moramo da bacamo smeće u kantu za smeće i ako hoćemo možemo nečeg da napravimo nešto. Trebamo da sakupljamo smeće i da ne bacamo smeće u prirodu. Ljudi moraju da recikliraju stvari zato što deponija postaje sve veća i veća. Zasadi drvo, volontiraj, edukuj se, klasifikuj otpad, recikliraj. Samo su neke od poruka koje su promovisane ovogodišnjim obilježavanjem Dana planete Zemlje, a koje su veoma lako primjenjive u svakodnevnom životu. Što ih prije i više usvojimo, bit ćemo bliži cilju da sačuvamo Zemlju sebi i generacijama koje dolaze, kazala je Radmila Perović. Literarni konkurs Otvori knjigu, otvori svijet, 14. po redu, održan je danas u svečanoj sali Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić u saradnji ove ustanove sa Gradskom bibliotekom i čitaonicom. Konkurs se tradicionalno organizuje u okviru obilježavanja Svjetskog dana knjige i autorskih prava. U okviru literarnog konkursa koji se organizuje u sklopu Svjetskog dana knjige i autorskih prava, koji se obilježava svakog 23. aprila, učenicima su ponuđene dvije teme: Zaspati, sanjati i probuditi se kao suncokret iz velikog opusa Rista Ratkovića i U duši nosim čudesno ogledalo, velika misao Desanke Maksimović. Izabrali smo dvije teme, uvijek se gleda da to bude neka obljetnica, odnosno neki jubilej književnika sa naših prostora ili šire. Ove godine to bio Risto Ratković i velika poetesa Desanka Maksimović. Teme obrazložio profesor Ljubomir Ljubisavljević i objasnio djeci da se mogu pisati i kao doživljaj književni, pošto su oni radili jedno i drugo, ili tema slobodna, njihovo viđenje ovih dvaju naslova. Rad sa ličnim pečatom nosit će najviše bodova, a učenici su se potrudili da zadovolje zadate kriterijume. Veoma volim da pišem i to je nekako jednostavno odraz mene. I kroz ovaj rad sam odlučila sam se da pišem o temu U sebi nosim čudesno ogledalo, zato što volim pisati Desanku Maksimović i prije svega i sa dogovorom sa drugaricama sve smo izabrale tu temu da bi
eto, možda neka od nas i dobila jedno od ta tri mjesta. Žiri u sastavu profesor Ljubomir Ljubisavljević, profesorka Biljana Baćović i bibliotekarka Vesna Dragićević zadovoljan je odzivom učenika. 26 djece je došlo svojevoljno da pod šifrom radi, piše na ovom konkursu, što znači da oni vjeruju u sebe i samim tim oni su svi pobjednici, svih 26. Troje se izabira kao najbolji. Nagrade se dobijaju u gradskoj biblioteci. Najbolje ocjenjene radove iz biblioteke će nagraditi vrijednim knjigama. Park prirode Orijen u saradnji sa organizacijama i partnerima u misiji zaštite životne sredine ovog vikenda povodom Dana planete Zemlje organizuje niz događaja i aktivnosti. U subotu 22. aprila Agencija za razvoj i zaštitu Orijena i nevladina organizacija Ne bacajte boce i Crveni krst Herceg Novi uz podršku Sekretarijata za ekologiju i energetsku efikasnost opštine Herceg Novi organizovaće niz aktivnosti. Na Vrbanju je planirana sadnja sadnica crnog bora i akcija ekološkog čišćenja, kojima će obilježiti Dan planete Zemlje. U nedjelju 23. aprila Planinarski klub Subra i Agencija za razvoj i zaštitu Orijena organizuju događaj Proljeće na snijegu, revijalno takmičenje u sankanju na Orijenskom sedlu, kao i degustaciju ledenih poslastice i koktela. Tema ovogodišnjeg Dana planete Zemlje je investiranje u našu planetu. U okviru pratećeg programa HAPS-a predstava Žena iz Porto Pima u koprodukciji teatra Fort Fornobale i Upalimo reflektore Novi Sad, sinoć izvedena u Dvorani Park. Kada kitova nema, otac bi odlasio... Predstava Žena iz Porto Pima bazirana je na priči italijanskog književnika Antonija Tabukija. Ljubavnu storiju kazuje nekadašnji lovac na kitove, a sada fado pjevač u klubu u Porto Pimu. Dve daske i strast. Ja mislim da je večeras bilo i strasti, i muzike i priče. To je priča o fado pevaču i o njegove nesrećnoj ljubavi. Možda nije uspio ni da se iskontroliše koliko je voleo i to ga je koštalo, boga mi, odlaska u zatvor 30 godina. Glumac Jugoslav Krajinov ponovo je na hapsu nakon što je prošle godine igrao u predstavi Lutka sa kreveta broj 21. Kaže da sa zadovoljstvom igra pred hercegnovskom publikom. Publika me ponovo oduševljava, veliki broj Novljana i verovatno malo iz okoline došli su da pogledaju predstavu. Prošle godine, mislim, obe priče su divne priče, priče koje su sve vremene, priča o ljubavi, a ona prošlogodišnja priča je priča o nekim zaboravljenim pričama iz logora i o ženskom pitanju, o principu preživljavanja i tako dalje. Tako da obe priče smo ispričali na jedan dobar način, publika je divno odreagovala, tako da čast mi je, uživao sam. Tradicija održavanja festivala poput Hercegnovskog važna je ne samo zbog promocije najnovijih scenskih ostvarenja i teatarske umjetnosti, nego i za razmjenu iskustava među pozorišnim poslanicima u regionu. Festivali su svuda vrlo značajni, svuda su poželjni. Ovo je baš divna cifra, 28. Nadam se da ću učestvovati na 29. Ali mi volimo da se sretnemo na festivalima, malo da odmerimo snage, da vidimo šta se to radi u drugim pozorištima, u drugim regionima, u drugim zemljama i zato su festivali značajni. U okviru hercegnovskih aprilskih pozorišnih svečanosti slijedi još jedan prateći program, Old School disco žurka od 21 času u klubu Underground u Dvorani Park. Već narednog dana u subotu 22. aprila na programu je dinamična priča o ljubavnom trouglu Teško je reći s Bogom u produkciji Putuju teatra Vihor. Nova knjiga poezije Otkup pjesnika Andrije Radulovića bit će predstavljena večeras u Gradskoj biblioteci i čitaonici Herceg Novi. Početak promocije je u 19 sati, a o knjizi će govoriti autor i književni kritičar dr. Radoje Femić. Andrija Radulović je autor 13 knjiga poezije i dvije antologije poezije. Poezija ovog autora prevedena je na 27 stranih jezika i zastupljena je u brojnim antologijama, atlasima i izborima poezije kako kod nas, tako i u inostranstvu. Za svoje pjesništvo Radulović je dobio 20 književnih nagrada, među kojima su Marko Miljanov, Balkanika, Pečat Varoši i Sremsko-Karlovačke, Radoje Domanović i druge. Knjiga Otkup je objavljena u izdanju književnog društva Njegoš iz Nikšića.
Najbolja crnogorska teniserka Novljanka Danka Kovinić plasirala se u polufinale ITF turnira u portugalskom Oeirašu, a naredna protivnica bit će Španjolka Sara Tormo. U četvrtfinalnom meču turnira u Portugalu Danka Kovinić pobjedila je prvu nositeljicu Čehinju Mariju Buskov sa 2-0 po setovima 6-3, 6-4. Meč između Kovinić i Buskov trajao je sat vremena i 40 minuta. U polufinalu Kovinić će igrati sa Španjolkom Sarom Tormo, koja je bila bolja od Ruskinje Erike Andrejeve sa 2-0 po setovima 6-1, 6-3. Selektor ženske odbojkaške reprezentacije Crne Gore Milorad Krunić saopštio je spisak odbojkašica za pripreme za nastup na CEV Srebrnoj Evropskoj ligi 2023. godine. Naše najbolje odbojkašice okupit će se 2. maja u Herceg Novom, gdje će se obaviti pripreme. Ženska seniorska odbojkaška reprezentacija Crne Gore igraće u grupi B protiv selekcija Portugala, Gruzije i Farskih ostrva. Grupa je onako baš po mjeri. Nema tu prejakih ekipa kao prošle godine u kvalifikacijama Češke i Finske koje pripadaju jednom vrhu evropske odbojke. Tu su onako, da kažem, tačno nama po mjeri Farska ostrva, Gruzija, Portugal, Austrija. Nama je prvi zadatak da zauzmemo jedno od prva dva mjesta u grupi, da se plasiramo na finalni turnir u Beču, a onda je sve moguće. Krunić je na pripreme u Herceg Novi pozvao 17 odbojkašica, od toga 4 iz odbojkaškog kluba Herceg Novi, i to Tijanu Tvrdišić, Mariju Tuševljak, Melisu Cenović i Lanu Labović. Treći meč finala play-offa za odbojkašice između Herceg Novog i Galeba igra se u subotu u sportskom centru Igalo. Herceg Novi vodi 2-0 u finalnoj seriji i pobjedom u trećem meču Novi će prvi put u istoriji biti šampion Crne Gore. Ambiciozna uprava odbojkaškog kluba Herceg Novi u narednoj sezoni najavljuje nova pojačanja i kvalifikacije za Ligu šampiona. Podsjetit ćemo, treća utakmica finala play-offa za odbojkašice između Herceg Novog i Galeba igra se u sportskom centru Igalo u subotu sa početkom u 19:00. U subotu se igraju utakmice 29. kola druge crnogorske fudbalske lige. Fudbaleri Igala na Solilima u borbi za opstanak dočekuju ekipu Grblja. Grblja u dosadašnjem dijelu šampionata osvojio 30 bodova, dok je Igalo sakupilo 27. Ove dvije ekipe sastale su se do sada 3 puta. U prvom dijelu šampionata u susretu koji je odigran na Solilima, Grblja je slavio rezultatom 2:1, dok je meč u Grblju završen bez pobjednika, bilo je 1:1. U drugom dijelu sezone Igalo je slavilo u Radanovićima rezultatom 1:0. U ostalim utakmicama 29. kola druge crnogorske fudbalske lige sastaju se Berane Zeta, Mladost Podgorica i Otrant Kom. Sutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali ponegdje i kišom ili kratkotrajnim pljuskom i grmljavinom, prvenstveno u ranim jutarnjim satima i tokom popodneva. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 12, najviša dnevna od 13 do 23 stepena. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Nastavljeni pregovori sa konzorcijumom Filibert o privatizaciji instituta Igalo. Delegacija crkvene opštine Herceg Novi i lokalne samouprave sutra u posjeti Jasenovcu.
u gradskoj luci pripreme za nautičku sezonu. Danka Kovinić u polufinalu ITF turnira u portugalskom Oeirašu. Sjutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Večeras od 20 sati možete pogledati emisiju More i zaleđe koju je pripremila koleginica Sanja Milović. Želimo vam prijatan ostatak dana.